U toku 2019. godine na području Šumadijskog okruga realizuju se javni radovi na kojima je angažovano 110 nezaposlenih osoba sa invaliditetom, od kojih je 20 u Aranđelovcu. U program javnih radova uključeni su javno-komunalno preduzeće Bukulja za program uređenja gradskih zelenih površina, Udruženje multiple skleroze za pomoć u kući, javno-komunalno preduzeće Zelenilo za uređenje grada, Sportsko-rekreativni centar Šumadija za program uređenja kompleksa Garaši, Konjički klub Zelena akcija i Narodni muzej održavanje zaštićenog područja. Da, to je jedna dobra saradnja koja se već treću godinu za redom realizuje i nama zaista je od velike pomoći, pogotovo kada angažujemo radnike na javnim radovima i kada su u pitanju održavanja našeg spomenik kompleks Orašac i kada je u pitanju spomenik prirode Pećina Risovača. Mi se zaista trudimo da te površine budu zaista uređene s obzirom da je veliki broj posetilaca koji obilaze naše lokalitete i veliki broj stranaca koji obilaze. I za sada mogu reći da su pozitivne reakcije kada su u pitanju izgled tih mesta i ocenjuju se kao zaista na visokom nivou kada se govori o održavanju. I s te strane, nacionalna služba svake godine nama do sada, kada je konkurs, mi se prijavimo i odobre nam određen broj radnika. Ove godine su to lice sa specijalnim potrebama i za sada su se oni svi dobro uklopili i na neki način zajedno radimo na uređenju tog prostora i mislim da je to zaista dobro i za nas, a i za njih. Aktivne mere doprinele su da se iz godine u godinu smanji broj nezaposlenih lica u Aranđelovcu. Prošle godine na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje bilo je 4.433 osobe, da bi se u 2019. godini taj broj smanjio na 3.835 lica. U Šumadijskom okrugu, prema podacima iz jula meseca, na evidenciji je 26.904 nezaposlenih. Problem nezaposlenosti može da se prevaziđe samo saradnjom Nacionalne službe za zapošljavanje sa lokalnom samoupravom i obrazovnim ustanovama, napominju u ovoj službi. Na području Šumadije 5 od 7 lokalnih samouprava podnelo je zahteve za sufinansiranje mera aktivne politike zapošljavanja. Predstavnici Nacionalne službe za zapošljavanje uputili su poslodavcima poziv da se interesuju za neki od benefita koje mogu da ostvare ukoliko povećaju broj radnika.